Šiljak, evo lopte za Račića, evo dobre prilike, Račić u dobroj šansi, Kajević, loš šut Kajevića, odbranio je to Ćurdić, dosta mlako je šutirao napadač domaćih, a ovo je definitivno i najbolja šansa za sada na utakmici. Martinović, Šiljak ima prostora da krene napred, odlučio se za Pjanovića, Pjanović, lopta u prostor za Račića, Račić u kazanom prostoru, šansa i lopta odlazi pored stative. Babić, dobra lopta Krća. Ovo je najbolja šansa za goste u dosadašnjem toku utakmice, a teče 39. već i 40. skoro minut. Poprečna lopta, ono što se nikad ne radi. I onda sjajna lopta Krće, šansa za Jankovića, prilika za goste. Janković samo do spoljnjeg dela mreže, najbolja prilika za Sevojno u dosadašnjem toku utakmice, definitivno. Pozicioniran je bio Ristanović, tako da je bio najbliži lopti i sada se otvara prilika možda i za kontru. Janković prošao je pored Martinovića, evo lopta za Krću, šansa za Sevojno, Krća 0-1. Ništa nije mogao tu da uradi Abdul Bjelak, lako je ispao tamo Martinović, Janković je probio po desnoj strani, idealna lopta za Marka Krću i onda najbolji strelac Sevojna ove sezone postiže gol. Ali da vidimo sada centaršut, da vidimo kakav će biti centaršut Šendelja iz kornera. Dobar, evo šanse, 1-1. Rovčanin, izjednačenje u Prijepolju. Posle samo 3 minuta od vodećeg gola Krće, Polimlje se vraća u igru i ponovo je nerešeno, 1-1. A 1-1 je i najčešći rezultat Sevojna ove sezone. Kajević je osvojio loptu, evo prilike za Polimlje. Kajević u dobroj šansi, na drugoj strani je Račić, Kajević je šutirao, pogodio prečku, Đuričić interveniše, ostaje 1-1. Šiljak pa Brajović. Malo se rasplansala igra, stiže i podrška sa tribina stadiona u Prijepolju i onda opet jedan poprečni pas. Rekao sam, ovo se ne radi više ni u pionirskim selekcijama, odnosno u pionirskom uzrastu. Evo Krće, evo ponovo velike šanse i evo ponovo gola. 1-2, sve je čisto, nije bilo ofsajda i ponovo je savladan Abdul Bjelak. I dalje lopta u posledu Polimlja, preletela je sve igrače, došla je do Šiljka, pao je Šiljak i 11 terac! 11 terac, pao je Šiljak posle dobrog driblinga i sada opkoljen tamo sudija Milivojević. 11 terac za Polimlje, 75. i 6. minut igre. Može li Polimlje drugi put na utakmici do izjednačenja? Potom ima dosta vremena do kraja. 15 minuta. Sve ste videli, šutirao je Račić, odlično odbranio Ćurdić. Pjanović do Davidovića. Koliko su loše po igrače Polimlja uticali oni primljeni golovi, mislim da ovaj promašeni 11-terac može da utiče još više i još negativnije na njih. Danas ovde u Prijepolju Polimlje Sevojno 1-2, presudio je Krća, dvostruki strelac za goste, jedini gol za Polimlje dao je Rovčanin, svi golovi postignuti u ovom drugom poluvremenu. Toliko što se tiče ovog nedeljnog sportskog popodneva na televiziji 5. Moje ime je Dalibor Tomašević, hvala na pažnji i doviđenja.